U bijeljinskim naseljima uz rijeku Savu krajem prošle sedmice počelo je uništavanje odraslih komaraca koji su najbrojniji u ovom području Semberije. Postupak zamagljivanja sa zemlje krenuo je iz mjesnih zajednica Međaši, Trnjaci i Balatun. Uništavanje odraslih jedinki biće nastavljeno i narednih dana prema planu koji je napravljen na osnovu monitoringa brojnosti komaraca. Sljedeći tretman je večeras u naseljima, odnosno mjesnim zajednicama Vršani i Novi. A posle toga idemo, znači, utorak je Batković, Ostojićevo, Klis. U srijedu imamo plan da radimo Veliku i Malu Obarsku. Znači, ovo su neke najave i plan je takav da se, znači, ukoliko ne dođe do poremećaja meteo uslova koji nam ne dozvoljavaju rad, znači, do srijede će se raditi zaključno sa Velikom Obarskom. Inače, brojnost komaraca u Bijeljini daleko je manja nego u susjednim gradovima, navode u ekozaštiti, a stanje bi bilo i bolje da se i u okolnom području obavlja efikasno uništavanje komaraca kako se primjenjuje u Semberiji. Larvicidni tretman i tretman sa zemlje je mnogo efikasniji od ovog tretmana iz aviona, zato što avione imaju ograničenu primjenu zbog meteo uslova, zbog dužine letenja, zbog nepripremljenosti za slijetanje, avioni moraju da imaju aerodrom, avioni nemaju, ti poljoprivredni avioni nemaju, znači, navigaciju za noćno letenje. Mi, znači, radimo sa vozilima sa zemlje u nekom periodu kada se steknu svi uslovi pritiska, temperature, brzine vjetra. Za uništavanje komaraca u gradskom budžetu Bijeljine planirano je 350.000 maraka, a to godišnji ugovor koji ističe ove godine na tenderu je dobilo bijeljinsko preduzeće Ekozaštita.